Zdravo svima, ja sam Dragan Zindović i u ovom videu ću vam objasniti zašto je odlična prilika da započnete svoj biznis na Amazonu, odnosno zašto je prava stvar da svoje vreme i novac uložite na poslovanje na Amazonu. Prvi i najbitniji razlog je stotine miliona potencijalnih kupaca. Mi ćemo se osvrnuti na Prime korisnike kao i na tržište Sjedinjenih Država. To je tržište na kojem Amazon ima najveći broj korisnika i najveći promet. Amazon Prime je usluga na koju se pretplaćuje mesečno ili godišnje i obuhvata širok spektar usluga, kao što su, na primjer, čitanje knjiga, gledanje filmova, slušanje muzike, igranje igrica i drugo. Amazon Prime korisnici imaju mogućnost isporuke isti dan, sljedeći dan i za 2 dana. A sve to zavisi od lokacije na koje se nalaze, kao i nekih drugih okolnosti. U 2021. godini od ukupnog broja kupaca na Amazonu, oko 65% je bilo član Amazon Prime programa. Hajde da pogledamo neke brojke i projekcije. Na ovom slajdu možete vidjeti ukupni e-commerce promet u maloprodaji u Sjedinjenim Državama od 2017. do 2022. sa procenom od 23. do 25. Ovi iznosi su u milijardama US dolara. Procena je da će u 2022. godini ukupni promet na svim e-commerce sajtovima u Sjedinjenim Državama biti 875,2 milijarde, a da će rast svake godine biti oko 15%. Na sljedećem slajdu možemo vidjeti tržišno učešće vodećih maloprodajnih e-commerce kompanija u Sjedinjenim Državama. Ubedljivo najveće online tržišno učešće u Sjedinjenim Državama ima Amazon. U junu 2022. je to bilo 37,8%, dok je na drugom mjestu bio Walmart sa 6,3%. Na trećem mjestu je bio Apple sa 3,9%. Slede eBay, Target, Home Depot, Best Buy, Costco, Carvana, Kroger, Wayfair i drugi. Amazon Prime konstantno raste. U Sjedinjenim Državama je u decembru 2020. bilo 142 miliona Amazon Prime korisnika, što je značajan skok u odnosu na 124 miliona koliko je procenjeno u 2019. U 2021. taj broj se popeo na skoro 152 miliona, dok je procena da će se 2022. završiti sa 157,4 miliona. U narednih par godina očekuje se rast broja internet korisnika koji su članovi Amazon Prime u Sjedinjenim Državama. I naravno i u celom svetu. Projekcije pokazuju da će 2025. broj članova Amazon Prime-a u Sjedinjenim Državama biti 168,3 miliona. Amazon je postao glavni pretraživač za proizvode u Sjedinjenim Državama. Ukoliko imate web sajt i želite da vas pronađu, želite da budete na Google. A ukoliko imate proizvod i želite da vas pronađu, želite da budete na Amazonu. Drugi razlog je nizak nivo inicijalnog ulaganja. S vrlo malo sredstava možete početi poslovanje na Amazonu. Ono što je dovoljno za početak je smart telefon ili računar, internet konekcija i kreditna kartica. Nivo sredstava na kreditnoj kartici zavisi od biznis modela koji ste izabrali, kao i količine i vrednosti proizvoda koje želite da prodajete. Ovu temu ćemo obraditi posebno u nekom od sljedećih videa. Razlog broj 3. Nije potreban web sajt kao ni saobraćaj na web sajtu. Jedno od prvih pitanja koje ljudi sebi postave kada podižu svoj web sajt jeste kako će taj sajt izgledati, koju će platformu koristiti, koji hosting će koristiti i tako dalje. Da ne pričam o problemima kao što su kako privući korisnike na svoj web sajt, procesori za plaćanje kartica, hakerski napadi i sl. Potrebno je uložiti dosta vremena i dosta finansijskih sredstava da bi web sajt izgledao lepo i bio spreman za prodaju. Kada prodajete na Amazonu, nije potrebno da imate svoj web sajt. Već imate rešene sve probleme. Nije potrebno čak ni da imate stranicu proizvoda. Nije potrebno da pravite svoje slike, niti da istražujete ključne reči. Svi prodavci dele istu stranicu proizvoda, iste nazive, iste slike i iste opise. A razlog broj 4. Brz početak vašeg biznisa. Cilj svakog biznisa jeste pravljenje profita, a kada prodajete na Amazonu, možete vrlo brzo početi. Od trenutka kada odlučite da želite da prodajete na Amazonu,
do trenutka kada novac legne na vaš račun, može proći samo 2 nedelje. Pojednostavljeno. Ukoliko ste već odlučili da je Amazon ono što želite i imate već otvoren nalog za prodaju, dovoljna su samo 4 koraka. Korak broj 1. Da odlučite koje proizvode želite da postavite, kao i koji biznis model želite da koristite. Korak broj 2. Da postavite proizvode na Amazon platformu. Korak broj 3. Kupci kupuju vaš proizvod. Korak broj 4. Amazon uplaćuje sredstva od prve kupovine. Razlog broj 5. Podjednaka šansa za sve. Amazon platforma pruža podjednaku šansu svima. Bilo da ste mali prodavac ili veliki prodavac. Podjednaka je šansa da će kupac kupiti proizvod od potpuno novog prodavca, kao i od nekog ko proizvod prodaje godinama. Da proizvod prodajete preko svog sajta, veoma teško biste se takmičili sa velikim igračima. Koja je šansa da neko kupi vaš proizvod ako se nalazite na 25. strani Google pretrage? Razlog broj 6. Pristup odličnom sistemu logistike. FBA, odnosno Fulfilled by Amazon, je jedan odličan razlog zašto biste počeli da prodajete na Amazon. FBA je usluga koja omogućava da prepustite isporučivanje poručbi na Amazon. U pitanju je fenomenalan lanac logistike u kojoj vaš inventar šaljete u magacin Amazona, a Amazon dalje isporučuje robu kupcima. To uključuje i korisničku podršku i eventualne povrede. Kroz ovaj program postoji mogućnost da isporučite robu u roku od maksimalno 2 dana u bilo koji deo zemlje. Amazon je u ovaj sistem uložio milijarde dolara i nastavlja da ulaže. Pojednostavljeno, ukoliko ste prodavac sa ovih prostora i želite da prodajete recimo u Americi, dovoljno je da pošaljete robu u Amazonu magacin, a Amazon dalje rešava sve vezano za isporuku robe kupcima. To bi bilo sve za sada. Ukoliko imate bilo kakve primedbe ili sugestije, slobodno ih ostavite u komentaru ispod. Vidimo se u sledećem videu.